Dragani, ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Nenad Golubić, rođen sam 26. maja 2010. Ja imam upravo 9 godina. Ja sam rođen u Sarajevu i živim u Pazarću. Moja seka je rođena 4. jula 2008. Ona isto, ona ima 10 godina. 10 godina. Ko će reći da si glup? Ona ima 11 godina. Nas dvoje smo brat i sestra. I to je moja priča. Ćao, vidimo se u sljedećem videu.